Na unutarnji rub kapka prvo nanosimo bijelu olovku za oči, za odmorniji i bistri pogled. Superstar tušem povlačimo sasvim tanku liniju od ruba oka na van, blago prema gore. Zatim, pokretimo u oba smjera, povlačimo ravnu liniju od sredine kapka i spajamo ju s tankom linijom koju smo prethodno iscrtali i time dobivamo željeni kut iscrtan tušem. Upravo taj kut vizualno podiže oko, što je glavna funkcija tuša. Superstar maskaru s efektom umjetnih trepavica nanosimo samo na gornje trepavice, kako bismo zadržali vizualno podignuto oko. Po želji, crtu tušem možete podebljati, popunjavajući ju pokretima od vanjskog prema unutarnjem kutu oka. Prvo nanosimo crnu olovku za oči na unutrašnji rub kapka, gornji i donji. Na taj način optički sužavamo oko, ali ga istovremeno i ističemo. Gel Intensa tuš s tankim vrhom četkice pogodan je za iscrtavanje debljih crta. Smjer određujemo iscrtavanjem tanje linije, a zatim u nekoliko pokreta čak i u oba smjera pažljivo dorađujemo liniju iscrtanu tušem do željene punoće. Na taj način postižemo intenzivniji efekt tuša i mačkasti oblik oka.